Dobar dan svima, hoću sve da vas pozdravim. Ja sam Adnan Bajramović, ALK Grupa, kompanija koja posluje u Srbiji i Crnoj Gori. Trenutno gradimo u Crnoj Gori 100.000 kvadrata, u Srbiji preko 220.000. Naša kompanija je izgradila za našu istoriju oko 20 miliona svega kvadrata. I također hoću da se zahvalim domaćinima za odličnu organizaciju i za priliku da možemo da učestvujemo na ovom predivnom događaju. Hvala. Nemo od pitanja ovako koje je sad, prvo pitanje je upućeno svim sagovornicima. Moto ove konferencije je investiranje na prekretnici. Znači u 2026. smo, kažu na 2 ili do 3 godine od EU, negdje u oktobru na konferenciji na Luštici je i Evropska komisija poslala onako jednu jasnu poruku, odnosno gospođa Ursula von der Leyen je rekla da ko sad ne investira u Crnoj Gori, zakasnio je. To je bilo onako dosta iznenađujuće, tako jedna direktna poruka da se poslala. Mi od toga momenta i od momenta prije vidimo veliko interesovanje Evrope, Amerike, Bliskog istoka za investiciju u Crnu Goru. Prepoznaje li region šta dolazi i da li smatra regionalni kapital da je vrijeme da se investira u Crnoj Gori? Ja smatram da potencijal regionalnih kompanija, ogromnih, koje su i prisutne u Crnoj Gori i koje su bile prisutne, ja smatram da nismo iskoristili maksimalno kad govorim konkretno o Crnoj Gori i mi moramo da se okrenemo baš prema tim kompanijama u prvom redu, nego da tražimo investitore van granica Zapadnog Balkana i smatram da u tom pravcu trebamo da radimo i treba Crna Gora da radi, naravno te institucije koje su za to zadužene, ali ja smatram da nisu iskorišćene dovoljno svi kapaciteti regiona. Mi baš radimo u tom pravcu jer mi danas u Tiftu gradimo objekat od 20.000 kvadrata, preko 120 jedinica hotelskih. U Budvi radimo 240 hotelskih jedinica i u Budvi radimo jedan veliki kongres centar. Baš to je razlog da bi mi uveličali sezonu, znači da bi mogli zimi da provodimo neke događaje, da bi malo, jer to Crnoj Gori najviše nedostaje. Crna Gora ima sezonu 3 do 4 mjeseca, a troškovi su veliki za velike hotele pogotovo. Tako da u tom pravcu radimo. Naravno, naša ideja je da zdravstveni turizam isto pokrenemo u nekoj perspektivi, ali sve ovo što je pomenula koleginica, to su nam potrebni aerodromi, putevi, infrastruktura koja nažalost ne prati razvoj danas Crne Gore i mi smo 2021. godine počeli sa nule. Na današnji dan mi gradimo 100.000 kvadrata i mi nismo jedini na tržištu, što znači sve ostalo mora da se prati uz tu građevinu, to su komunalije, to su putevi, to su parkinzi, aerodromi i tako dalje. Tako da mi verujemo u Crnu Goru. Mi smo mogli da poslujemo u svaku bilo koju državu regiona i sveta. Mi smo izabrali Crnu Goru prvo što smo vezani emotivno za Crnu Goru jer smo svi rođeni u zajedničkoj državi tada i za Crnu Goru imamo posebne emocije. Verujemo u Crnu Goru, verujemo u bolje sutra i nadam se da će Crna Gora da bude tamo gdje je mjesto, to je u Evropskoj uniji.